Još jedno u nizu predstavljanja privrednih potencijala opštine Stara Pazova urodilo je plodom. Nakon održane prezentacije pred mađarskim privrednicima, na sastanku su dogovoreni naredni koraci i predstojeći sastanci o ulaganju u opštini Stara Pazova. Više niti nas povezuje na poslovnom planu sa Vojvodinom, a sve ono što sam danas videla i čula o Staroj Pazovi pomoglo mi je da se odlučim da novi projekat realizujem u ovoj lokalnoj samoupravi. Jačanje privrede i poboljšanje standarda života građana opštine Stara Pazova stalni je posao opštinskog rukovodstva, a prezentacije privrednih potencijala kao i sastanci domaćih i stranih privrednika samo su neki od koraka koje lokalno rukovodstvo preduzima u tom cilju. Jako dobrom saradnjom i jednom velikom aktivnošću naših ambasadora i konzula i ekonomske atašeja da su prepoznali našu želju da se kroz ovakav vid afirmišemo pred zapadnoevropskim privrednicima. Očekujemo zaista, evo već se pokazalo je sada ovdje na ovom koktelu da već neki privrednici iz Mađarske imaju interesovanje da kaže već u drugoj polovini januara dođu u Staru Pazovu. Evo video sam odmah da je ovo već dalo rezultate. Podršku opštini Stara Pazova u predstavljanju svojih potencijala mađarskim privrednicima, potencijalnim investitorima, pružili su potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković i ambasador Srbije u Mađarskoj Rade Drobac. Kada smo gledali ovaj promotivni film, ja sam i rekao u svom govoru, pitate se da li je ovo londonski city ili je u pitanju jedna lokalna samouprava u Srbiji, kad vidite koji je to kapacitet stranih investicija, koje su to relevantne strane kompanije koje su došle u Staru Pazovu. U praksi se pokazalo da B2B susreti, odnosno business to business ili oči u oči, licem u lice, donose najviše efekta, dakle čak mnogo više nego kada je to nastup na nekom međunarodnom sajmu ili uspostavljanje veza preko privrednih komora. Ranije prezentacije u drugim evropskim gradovima također su bile veoma uspešne, što je rezultiralo brojnim stranim investitorima koji su u proteklih 5 godina svoj kapital uložili u ovu sremsku opštinu.